Kompanije i preduzeća koje je posjetio ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja Milutin Simović, Industrija mesa Goranović, preduzeće za preradu mesa Inmes Mark, mljekare Srna i Nika, Sirara Miljanić, pogone za preradu i sušenje voća Monteno Max i za preradu Drenjina u Ozrinićima, klanica i pogon za preradu mesa Miniko, investirali su 1.470.000 eura, za što su ostvarili bespovratnu podršku iz agrobudžeta i EU fondova od 620.000 eura. Time su, pored unapređenja konkurentnosti, otvorili nova radna mjesta, a poseban značaj za ekonomiju imaju jer obezbjeđuju održivost poslovanja, kreiraju kvalitetne proizvode koji su spoj tradicionalnog i modernog, kazao je ministar Simović. On je dodao da su proizvodi industrije mesa Goranović dobili evropsku ulaznicu, a na tom putu su i ostali. Njihovi proizvodi su dio naše sve šire, sve sadržajnije, sve prepoznatljivije, sve konkurentnije palete domaćih proizvoda, s koji s pravom izazivaju sve veću pažnju potrošača, kako domaćih, tako i sve brojnijih turista, koji u ovim proizvodima vrednuju prije svega kvalitet, njihovu zdravstvenu bezbjednost, vrednuju svježinu i geografsku odrednicu porijekla. Zbog toga, svi ovi preduzetnici zaslužuju poštovanje, što jasno iskazujemo i današnjom posjetom. Poštovanje za iskazani preduzetnički duh. Ministar Simović je izrazio zadovoljstvo razgovorom sa privrednicima. Već sada, na bazi onoga što smo jutros vidjeli, mogu da saopštim da su rezultati ovih realizovanih investicija ohrabrujući, kao i razvojni planovi kako u pogledu novih investicija, tako i u pogledu širenja i jačanja proizvodnog programa i otvaranja novih radnih mjesta. U toku realizacije dva javna poziva u okviru velikog IPARD-a, ministar je saopštio da su iz Nikšića pristigla 62 zahtjeva za investicije u iznosu od 10,7 miliona i bespovratnu podršku preko 5 miliona eura. Siguran sam da će te investicije biti još jedan novi razvojni impuls, ne samo za ekonomiju Nikšića, nego i za ekonomiju Crne Gore. Vjerujemo da će ovi uspješni projekti i sve te izdašne mjere koje smo iskreirali, bespovratne mjere podrške, sve sadržajniji agrobudžeti, sve izdašniji agrobudžeti, sve snažnija evropska podrška, da će to biti snažan posticaj mnogim drugim vrijednim preduzetnicima. Posebno želimo da ohrabrimo mlade ljude. Radovan Bijelić, vlasnik preduzeća za preradu mesa Inmes Mark, i Radivoje Miljanić, vlasnik Sirare Miljanić, uspješno su realizovali investicije i unaprijedili proizvodnju. Mi smo kroz više javnih poziva uspjeli da realizujemo značajne investicije u našoj kompaniji i na našem gazdinstvu kroz mnogobrojne javne pozive, kroz preradu, također i kroz javni poziv za mlade farmere koji sam ja lično ostvario podršku sve do IPARD i MIDAS poziva, gdje smo uspjeli da nabavimo opremu za proizvodnju i preradu mesa. Posebno u ime svoje, u ime moje cijele familije, zahvalio vama, gospodine Simoviću, na svemu ono što ste radili svih ovih godina od kad ste na poziciji ministra poljoprivrede i potpredsjednika vlade, na svim savjetima, na svim dobrim koracima i ukupno na svim koracima koje radite za razvoj poljoprivrede. Realizovane investicije od oko 1,5 milijuna eura i 620.000 bespovratne podrške samo su najava značajnijih i većih projekata do kraja ove i tokom naredne godine, zaključio je ministar Simović.